Kapiteni dve reprezentacije izabrali su strane. Naša reprezentacija će u prvom poluvremenu napadati prema južnoj tribini stadiona Crvene zvezde. Ali lopta već za naše, za Dragana Stojkovića. Stojković, Albert Nađ. Stojković. Dobar pas prema Stan. Stojković. Jop. Ponovo je Dejan Savićević oteo loptu u Koreancima. Stojković, Savićević, Jugović. Stojković. Poda Drobnjak, ali uspelo je da dotruje loptu do Savićevića. Sada Stojković. Stojković, pa onda lopta prema Jugoviću. Evo prilike, Jugović. A imao je i bolje rešenje, Vladimir Jugović. Vidite da je... Naši igrači su imali terensku inicijativu. No, bit će ovde sigurno još i golova i uzbuđenja. Stojković prema Stankoviću. Stanković, evo prilike. Pas prema Stojkoviću. Stojković. Stojković u sredinu prema... Lopta za Stojkovića. Stojković prema Stankoviću. Zatresu mrežu protivnika, a stvorili su do sad... nekoliko vrlo... Stojković. U drugoj strani je Jugović, lopta prema Stojkoviću. Stojković, Stojković i... slobodan udarac, Stojković. Povratna lopta do Mihajlovića. Pa onda Stanković do Stojkovića. Stojković. Jugović, pa Stojković, odnosno Jokanović. Kontranapad naših, manje od 5 minuta, manje od 5 minuta regularnog toka utakmice u kojoj kore Savićević prema Jugoviću i Stojkoviću. Stojković Koreju, sada je pogrešio, lopta za Stojkovića. Hoćemo Pericu, naravno, reč je o Perici, o Dragan Stojković. Mnogo igara u dresu državnog tima i naravno nervirati. Jokanović pa Stojković. Stojković. Lopta za Drobnjaka. Ponovo strelac je izjednačujuće gola Stanković. Divan pas do Stojkovića. I Stojković. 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 Pogrešio je Sang Li. I sada Stojković. Savelić. Lopta prema Drobnjaku, ponovo Stojković. Stojković u prazan prostor. Opsaditi na sudije. 56. minut, 1-1, novi napad u stativu. Tamo je bio Jokanović, sada lopta za Stojkovića. Stojković, 33-godišnji veteran. Sada prvi kontakt sa loptom Perica Gljenovića. Evo Stojkovića, ali tu je Stanković. Pogledajte šta je uradio Perica Gljenović. Sam je bio Dragan Stojković. Potom je još jedno veče na stadionu Crvene zvezde. 3-1. Slaviša. Slavi dolaze na svoje mesto u 63. minutu reprezentacije Jugoslavije. Pogo Karabeski u interpretaciji momaka u plavim dresovima. Sada Komljenović koji je zamenio Nađa, pa onda Stojković.
visina naših reprezentativaca je odlučujuća u skok igri. Evo sada kontranapada, Dragan Stojković prema Perici Ognjenoviću. Perica Ognjenovića. Strelci su, kao što vidite, bili dva puta Dejan Stanković, debitant u našoj reprezentaciji, od našeg stručnog štaba. Korejanaca uspeo da izbori aut, sada Dragan Stojković. Ponovo kapitan Stojković. Jokanović pa Ognjenović. Ognjenović do Stojkovića. Na desnoj strani je Komljenović. Sada Stojković ponovo. Plete se mreža. Stigao je 5 golova. On je napadač. Izraziti napadač. Član kluba Samsung. Jednog od najboljih klubova Južne Koreje. Stojković. Choi. Blokirao je to Mirković, sada Stojković. Jokanović je prekinuo akciju Korejanaca. Kontra napad preko Stojkovića. Stojković, na levoj strani je Ognjenović. Ognjenović ulazi u 16-terac, Ognjenović. Lopta za Stojkovića, prilika za udarac, ali ne, Stojković vraća loptu do Ognjenovića. I sa Stojković. Vratio se Stojković, prekinuo akciju Koreje i organizuje novi napad naše reprezentacije. Kid igre. Ognjenović pa Stević. A sada Stojković. Nazad do Stojkovića. Miroslav Stević. Dragan Stojković. Ponovo Stojković. Kakav iskot. Stojković. Lopta prema Stojkoviću. Kovačević do Stojkovića. Stojković za... Stojković. Poslednja 3 minuta. Finiš utakmice. Jugoslavija, Južna Koreja. Stojković. Kombinacija sa Stevićem. Stojković šalje u vatru Komljenovića. Tine u Marder plati 3-1. Pa onda nerešena igra bez golova sa Kolumbijom u Bogoti u martu. Šta će uraditi Perica Ognjenović? Evo prilike za tom susretu sa reprezentacijom Južne Koreje. Da vidimo još jedan napad naših preko Stojkovića. Stojković u ofsajdu je Ognjenović. Stojković traži Govedaricu. Govedarica ulazi u 16. Stević, Stojković. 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 Lepa marka Stojkovića. Stojković, ali slab centar.